Poštovani građani Crne Gore, ova tema je bila predmet ozbiljnih političkih rasprava kada smo raspravljali o glasanju za Ustav. I Pokret za promjene je u tim razgovorima izrazio rezervu i nije bio saglasan sa modelom izbora vezano za pravosuđe, zato što smo sumnjali da na ovom stepenu demokratskog razvoja i na ovom stepenu razvoja društveno-ekonomskih odnosa i uopšte odnosa u Crnoj Gori, pravosuđe koje je nasljeđeno iz komunističkog perioda, a da nije sproveden proces lustracije, otvaranja dosijeja i čišćenja pravosuđa, može samostalno da odlučuje o tako važnoj grani vlasti kako je pravosuđe. I mi smo to napisali u političkom sporazumu, tražili smo da nakon godinu dana od usvajanja Ustava provjerimo kako funkcioniše model pravosuđa, gdje dajemo svu moć toj grani vlasti, a da prethodno nismo napravili proces lustracije. Danas ja moram da kažem da smo bili potpuno u pravu i da je ovaj model koji parlament Crne Gore isključuje iz kontrole te grane vlasti bio pogrešan. Dakle, mehanizam demokratije, pravne države i parlamentarnog sistema zasniva se na kontrolama međusobnim tri grane vlasti. Zakonodavne, izvršne i pravosudne. Checks and balances. Dakle, jedina vlast u Crnoj Gori koja je izvorna i koju biraju građani je parlament. I mi smo pod pritiskom međunarodne zajednice i pod pritiskom Venecijanske komisije, raznih interesnih grupa, sami sebe razvlastili. Mi smo dali svu vlast pravosuđu. A šta je problem? To pravosuđe nije prošlo proces lustracije. U tom pravosuđu imate sudije koje je birao bivši parlament u bivšem državnom uređenju. Imate sudije koje ne zaslužuju da budu sudije. Danas imamo situaciju da zbog ovih promjena, ako napravite promjene koje od vas traže Evropska unija, a nemate politički demokratski ambijent kao što ga nema Crna Gora, znači na takvom muljevitom tlu, ako krenete da gradite evropske standarde, to će sve da se da nestane kao kula od karata. I danas imamo to. Ne bih želio da privatizujem i da kažem da je moj slučaj, slučaj kolege Kneževića, u stvari pokazao koliko je ustavni model pravosuđa pogrešan. Dakle, institut poslanika parlamenta je institut koji je direktno vezan sa suverenom voljom građana, koji na izborima biraju svoje predstavnike da ih zastupaju u parlamentu. Institut imuniteta znači da ja kao parlamentarac imam imunitet, da ne bi bio predmet osvete i odmazde policije, tužilaštva i pravosuđa zbog ovoga što pričam u parlamentu. Kako ja mogu kontrolisati tužilaštvo i pravosuđe i govoriti recimo o korupciji, o kriminalu, ako imam uvijek iznad sebe opasnost i strah da će me sutra Milivoje Katić uhapsiti? Ja sam ovdje govorio potpuno argumentovano o optužbama građana Cavtata da je Milivoje Katić vršio ratne zločine u Cavtatu. I šta sam dobio? Dobio sam proces, ja sam pozvan kao svedok, ja sam dao iskaz, niko drugi nije pozvan za svedok. Specijalni tužilac Lidija Vukčević nije pozvala ni jednog građanina Cavtata koji optužuju Katića da je vršio zločine. Samo su mene pozvali i bilo im je važno otkud mene informacije. Znači, ovdje imamo ozbiljnu situaciju da je pravosuđe postalo otuđena grana vlasti, da pravosuđe utiče na parlament, da pravosuđe može sve nas da pohapsi. Imamo, ajde ne upotrebljavam riječ zbog koje mogu da budem kažnjen, vidjeli ste kakvog imamo glavnog specijalnog tužioca. Agenta Kosa, majora Kosa, potpukovnika vojske Jugoslavije, koji to piše u svojoj biografiji. I sad, major Kosa, vidjeli ste juče, on direktno prijeti parlamentarizmu, a ako nema parlamentarizma, šta je država Crna Gora? Dakle, poštovani građani, juče sam govorio o medijima, o nevladinim organizacijama. Ko ima veći legitimitet u ovoj državi da zastupa javni interes od poslanika crnogorskog parlamenta? Niko! Niko! Ko je bre predsjednica Vrhovnog suda? Ko su članovi sudskog savjeta? Ako ne otvorimo njihova dosijeja i vidimo da li su bili saradnici bezbjednosnih službi, ako ne otvorimo pitanje njihovih imovinskih kartona, to se zove u međunarodnoj političkoj praksi, predsjedniče, pitanja vjerodostojnosti. Da li oni imaju moralni integritet i kapacitet da ovdje predstavljaju izvršnu vlast?
tužilac, ako mogu dobijem još malo vremena, tužilac, sudija, imaju božanska prava. Zato oni polažu zakletvu. Nije bez veze polaganje zakletve. Zašto? Zato što tužilac može da vas liši slobode, zato što sudija može da vas osudi na, bilo je mnogo primjera, na doživotnu kaznu, pa kasnije se utvrdi da nije to bilo tako, pa čovjek je 40 godina bio u zatvoru, a onda kasnije se utvrdi da nije bilo DNK analize, pa da nije kriv. Šta imamo mi od ove priče da mi nismo krivi u Demokratskom frontu? Dakle, poštovane kolege, na ovom stepenu razvoja političkih odnosa u Crnoj Gori, na ovom stepenu razvoja civilnog sektora, da ne govorimo pravnoj struci. Šta znači ugledni pravnik? Šta znači ugledni pravnik? Može li biti ugledni pravnik koji je saradnik službe bezbjednosti? Može li biti ugledni pravnik koji za ispite prima novac? Može li biti ugledni pravnik koji je profesor fakulteta koji ne može da objasni svoje prihode? Dakle, poštovani građani, ako mogu samo da završim, mislim da je važno nikoga uvrijedio, inače što je moj manir, i da govorim sljedeće. Važna je stvar, nemojte pozivati opoziciju na političke dogovore oko nekog glasanja. Opoziciju treba da pozovete na nacionalni konsenzus oko vitalnih nacionalnih interesa u Crnoj Gori. Da li je opozicija državni neprijatelj? Da li je srpski narod remetilački faktor u Crnoj Gori? Da li mi treba da se dogovorimo o fair izborima u kojim neće biti mafije? Danas je uhapšen čovjek iz Budve koji je svetski rekord. 16 tona kokaina, pa to je svetski rekord iz Budve. I sad, jesam li ja sad neprijatelj Crne Gore koji ću to izjaviti ili neprijatelj Crne Gore ovaj Budvanin koji je švercovo 16 tona kokaina? Poštovani građani, da završim. Dakle, nemojte pozivati Demokratski front na dogovor o interesima Crne Gore, a onda pustite Katića da nas progoni, šikanira na pravdi Boga, shapsi i onda kažete šta, mi smo sad za dogovor. Ne. Ako ćete dogovor, dogovor mora da bude o vitalnim nacionalnim interesima Crne Gore, kako ovu državu da napravimo zajedničkom kućom za sve. Ako... Hvala, poslaniče. Izvinjavam se, predsjedniče, samo ja. O zajedničkoj kući gdje sva prava važa za sve, imat ćete rat.